Nacionalna služba za zapošljavanje od početka ovog meseca sprovodi anketu poslodavaca 2014. o njihovim potrebama i prognozama kretanja na tržištu rada. Anketom će biti obuhvaćeno oko 7300 poslodavaca, 5000 malih, 1700 srednjih i 600 velikih preduzeća. Ovogodišnja anketa je četvrta koju realizuje Nacionalna služba, a druga podržana od projekta Evropske unije podrška kreiranju politike zapošljavanja zasnovane na podacima. Nacionalna služba za zapošljavanje kao posrednik u zapošljavanju i glavna institucija tržišta rada, posebno zainteresovana za njegov razvoj i unapređenje, uverena je da će ova anketa doprineti sagledavanju potreba tržišta rada, jer će direktno od poslodavaca biti prikupljene informacije o prethodnoj zaposlenosti, iskustvima sa zapošljavanjem, budućim planovima, dakle o najvažnijim pitanjima u vezi sa radnom snagom. Anketari Nacionalne službe za zapošljavanje intervjuisaće poslodavce širom Srbije o planovima zapošljavanja kao i neophodnim veštinama i znanjima koje potencijalni zaposleni treba da poseduju. Dobijeni rezultati će se koristiti za procjenjivanje situacije na tržištu rada i kao polazište za usklađivanje usluga i mera koje pruža Nacionalna služba sa potrebama ekonomije. Svrha anketiranja poslodavaca je i identifikacija deficitarnih zanimanja kako po regionima, tako i po privrednim sektorima. Dobijene informacije biće od značaja za planiranje aktivnih mera zapošljavanja, izradu lokalnih akcionih planova, razvoj budućih projekata finansiranih iz IPA programa Evropske unije, usklađivanja sistema obrazovanja sa potrebama tržišta rada, ali i za informisanje poslodavaca o raspoloživosti kadrova u Srbiji. Nacionalna služba za zapošljavanje poziva kompanije koje posluju u Srbiji da učestvuju u istraživanju anketa poslodavaca 2014. i da u razgovoru s anketarima obezbede tražene podatke. Budući da se radi o istraživanju od nacionalnog značaja, dragocena je podrška predstavnika najbrojnijih asocijacija poslodavaca i socijalnih partnera Nacionalne službe zapošljavanja, Privredne komore Srbije, Unije poslodavaca, Asocijacije malih i srednjih preduzeća, koji će pozvati svoje članove da se u istraživanje aktivno uključe. Samo zajedničkim aktivnostima doprinosimo oporavku i razvoju tržišta rada u Srbiji, poručuju iz Nacionalne službe za zapošljavanje.